Uz dosta sreće, fudbalerke ekonomista uspjele su da savladaju Cvetex. Domaća ekipa od starta imala inicijativu, koja se isplatila već u 13. minutu kada je Andreja Janjušević na konsolu prodora pogodila protivničku mrežu. Imao je ekonomist do kraja prvog dijela još nekoliko izglednih prilika, a najbolju Jovana Sarić, čiji je udarac glavom nakon kornera završio tik pored stative. Brzo je stigla kazna za promašaj domaće ekipe, kada je prvi ozbiljniji napad Cvetexa efektno završila Marijana Cimbaljević. U drugom dijelu ekonomist je stihijski napadao, ali bez neke konkretnije šanse. Ipak ono što nisu uspjele domaće igračice, pošlo je za rukom članici Cvetexa Ramizi Mećikućić, koja je u finišu meča postigla autogol i tako omogućila ekonomistu da dođe do 3 boda. Kapitan ekonomista Dijana Miljanić i štoper Sara Draganić složne su u ocjeni da su bile bolji rival u ovom meču, kao i da su na kraju imale dosta sreće. Mogli smo mnogo bolje da pokažemo i više da pružimo, ali s obzirom da nismo trenirali, da smo se skupili ovako, mogu reći, dan prije utakmice, dobro smo pokazali. Bili smo bolji protivnik, lopta je bila više u našem posjedu, sreću dali smo im još jedan gol, dali su nam gol iz jedne ozbiljne akcije, ali smo ipak na kraju pobjedili. Pomenimo još jednom, u 8. kolu prve ženske fudbalske lige Crne Gore, ekonomist Svetex 2-1.